Četvrta koncertna sezona Filološko-umetničkog fakulteta otvorena je u sredu, 6. novembra, u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije koncertom pod nazivom Heksagon – 6 vizija za gudački orkestar. Na repertoaru su bila dela uvaženih kompozitora sa filuma, kao i savremene kompozicije drugih domaćih autora, a koncert je podržan i od strane Sokoja. Na ovom večerašnjem koncertu imat ćemo 6 autora, sličnih, različitih. To je 4 profesora sa Filološko-umetničkog fakulteta. To su Jasna Veljanović, njen koncert za klavir i gudački orkestar. To je Milorad Marinković, Tramvaji i parkovi, kompozicija za gudače i glockenspiel. To je Vladimir Trnčić, čućemo rekvijem njegov. To sam i ja sa koncertom za violu, odnosno 4 sna, i imamo, da tako kažem, gosta Aleksandru Vrebalov, Dozivanje anđela, našu poznatu i već priznatu koleginicu, kompozitorku sa Akademije u Novom Sadu i svojevrsni omaž Zoranu Eriću, pa to je verovatno najizvođenija kompozicija za gudački orkestar u ovoj zemlji, kartun za gudače, tako da očekujemo zaista dobar koncert i otvaranje sezone onako baš na nivou. 6 kompozicija, od kojih su 3 imale svoju premijeru, izveo je jedan od najznačajnijih domaćih ansambala Metamorfozis, koji je istaknut između ostalog i zbog opsežnog iskustva u izvođenju dela domaćih autora, a naročito premijernih dela posvećenih upravo ovom ansamblu. Pre svega fantastično iskustvo da uopšte dođemo do toga da izvodimo, da imamo kontakt sa kompozitorima sa kojima imamo već dugo saradnju i već njihova zamisao da pišu za nas je jedna velika stvar, jer su nas čuli, već smo sarađivali i iznova pravimo nove saradnje. To što taj osjećaj kada se neko novo delo čita, bilo da je to sasvim novo delo ili neka nova epoha, to je uvek uzbuđenje, jer nikad ne znaš šta te očekuje i vrlo si radoznao da vidiš kakav će krajnji ishod biti. I ono što je dobro, što imamo sada, kažem, tu saradnju sa živim autorima, što na licu mesta možemo zajedno da donosimo nekakve, to jest da odlučujemo kako ćemo i šta ćemo, na koji način ćemo izvesti, koje ćemo rešenje pronaći za određene probleme ili već ideje kako ćemo uobličiti čitavo delo. I to je ono što krasi saradnju ansambla sa živim domaćim autorima, što imamo jedno uzajemno poverenje i slobodu da iznesemo svoje mišljenje mi kao izvođači, a i kompozitori naravno ono što su zamislili i napravimo nešto što ima na kraju bude jako dobar proizvod. Atraktivni nastupi solista Jovane Radovanović na klaviru i Saše Mirkovića na violi, standardno izuzetan nastup ansambla Metamorfozis, 6 upečatljivih muzičkih vizija domaćih autora, kao i podrška koja je dolazila iz publike, učinili su da je koncertna sala ove večeri odisala nadasve kolegijalnom, prijatnom i svečanom atmosferom, pravom za otvaranje nove koncertne sezone.